Naredne sedmice trebalo bi da bude potpisan ugovor o novom zaduženju kod Swiss kreditora od 150 miliona eura, od čega 100 miliona za budžet, a ostatak će biti iskorišćen za vraćanje ranijih dugova, saopštio je Inteleviziji pomoćnik ministra financija Nemanja Pavličić. Podsjeća da je u 2012. planirano da se zadužimo ukupno 230 miliona eura. Ako dođe na naplatu, ukupan kredit kapa, Pavličić podsjeća da će to značiti nova zaduženja. Ekonomski analitičar Predrag Drecun kaže da zaduživanje samo po sebi nije sporno, ali je loše što ni jedan euro neće poći na otvaranje novih radnih mjesta. Vlada je juče potvrdila odluku o zaduživanju u ovoj godini od 230 miliona eura. U Ministarstvu financija kažu da nikada nije bilo teže uzeti povoljan kredit, a za sad su dogovorili jedan od 150 miliona eura. 50 miliona se odnosi na refinansiranje postojećeg duga prema kreditoru, dok je 100 miliona novih sredstava. Nadamo se da ćemo potpisati sljedeće nedelje ugovor sa Credit Suisseom, o uslovima ne pričamo. Znači, najpovoljniji su obezbijedili sredstva. Vlada pregovara i sa Svjetskom bankom o uzimanju još 100 miliona eura kredita. I tu nije kraj. Ove godine trebalo bi da budu dogovoreni neki projektni zajmovi, a pod znakom pitanja su garancije date kapu od oko 130 miliona eura. Ako bude došlo do situacije da se mora platiti garancije, naravno moram povećati zaduživanje i te obaveze izmiriti. Od pozajemljenih 230 miliona eura država će oko 120 miliona potrošiti na vraćanje starih kredita, a ostatak na finansiranje deficita u budžetu. Ukoliko novac koji pozajmite uložite u nešto što će vam dati profit, onda ste s pravom pozajmili novac. Ovdje se postavlja pitanje gdje će taj novac biti utrošen. Nažalost, ovom novcu se zna sudbina i on neće otvoriti nijedno novo radno mjesto. Problem će biti šta sutra ako budemo morali još da se zadužimo i gdje je ta granica, da li vlada zna u ovom trenutku šta su moguća uska grla i šta su mogući problemi koji bi doveli do eventualno novih zaduženja. Pomoćnik ministra financija kaže i da će rebalans budžeta biti spreman sredinom aprila i priznaje da malo ima prostora za smanjenje javne potrošnje. Ako ne diramo te mandatorne troškove, znači sad moramo da pričamo koji su to troškovi, to su plate, penzije, socijala, svi drugi troškovi za normalno funkcionisanje potrošačke jedinice stvarno su svedeni na najmanju moguću mjeru. Znači, što sad mi ćemo i rebalansom predložiti, sigurno smanjivanje, ali će dosta toga se odnositi na odlaganje određenih projekata. Nije preporučljivo sad davati takve savjete tipa smanjenja plata, jer je, vidite, sami situacija jako sa socijalne tačke gledišta jako tenzična i nijedna vlada to ne radi rado, pogotovo kad imate unutrašnje probleme na političkom planu. Pavličić kaže da je vlada odustala od emitovanja euroobveznica jer je kamata visoka. Kada u ovoj godini posudimo još 230 miliona eura, ukupan dug činiće skoro polovinu bruto domaćeg proizvoda, što je gotovo dva puta više u odnosu na period prije krize.